No ja sam ukazao premijeru Orbanu na tu vrstu licemerja i na te probleme sa kojima se suočavamo vezano za narativ oko teritorijalnog integriteta. Kako je lako štititi teritorijalni integritet Ukrajine, što je u redu, u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija, ali i u skladu sa važećim rezolucijama Ujedinjenih nacija, a kako je lako zaboraviti da postoji Povelja Ujedinjenih nacija u slučaju Srbije i kako je lako zaboraviti da postoji važeća rezolucija 1244 koja govori o integritetu Srbije. Ukazao na težinu pozicije Srbije, govorio o tome zašto imamo problema sa popularnošću Evropske unije, ko sam mu se zahvalio na podršci Mađarskoj na evropskom putu Srbije, jer svaki put u Briselu ili od premijera Orbana ili od Petera Sijarta možete da čujete puno podršku za naš evropski put. I Srbija jeste na evropskom putu, Srbija želi da bude na evropskom putu, ali Srbija ima i svoje nacionalne i državne interese od kojih ne može i neće da odstupi bez obzira na to kako neko sa 0,5 ili 0,6% glasova u svojoj zemlji ili makar takvi mislili drugačije o poziciji Srbije i o budućnosti Srbije.